ZIP Centar za mlade u kontinuitetu pruža podršku mladima koji žele da svoje ideje pretoče u posao, ali pruža mogućnost za dodatno usavršavanje na radnom mestu. Aktuelna su dva javna poziva. Pojedinci, timovi i kompanije koji žele da uz podršku mentora izrade i pripreme svoje ideje za dalje finansiranje mogu da se prijave na javni poziv za korišćenje usluga virtualnog inkubatora. Podrška razvoju inovativnih ideja, kaže za televiziju Pirot Mira Zlatkov, direktorka ZIP Centra. I ono što jeste cilj ovog poziva jeste upravo da se podigne taj nivo znanja o razvoju poslovanja, o komercijalizaciji inovacionih ideja, sve sa ciljem da se dobije što više inovativnih ideja, usluga, programa, procesa koji će imati potencijal za rast, razvoj i novo upošljavanje i da dobijemo što više start-up kompanija koje će se ovde u našem start-up centru razvijati. Poziv je namenjen za sve pojedince, timove, ali i kompanije koje imaju neku inovativnu ideju i koji žele da je dalje razvijaju i pripreme za možda dalji proces finansiranja. Ovaj javni poziv realizuje se u sklopu programa jačanja kapaciteta regionalnih inovacionih start-up centara u saradnji sa naučno-tehnološkim parkovima. Finansira ga Fond za inovacionu delatnost uz podršku Ministarstva za nauku, inovacije i tehnološki razvoj. Konkurs je otvoren do kraja avgusta. U toku je i javni poziv za realizaciju mere obuke na radnom mestu uz karijerno vođenje i savjetovanje. Poslodavci mogu da se prijave do utroška sredstava najkasnije do kraja godine, a ovaj program realizuje se u sklopu programa zapošljavanja grada sa akcionim planom za period od 2026. godine. Ovo je poziv kompanijama koje imaju potrebe da za kvalifikovanom radnom snagom, imaju potrebe za upošljavanjem novih radnika, a nemaju možda mogućnost da obučene radnike nađu na tržištu rada. Kroz ovaj program dobijaju finansijsku i tehničku podršku u pronalaženju, ali i u vođenju u posao novih radnika. Ovaj poziv je otvoren negde tamo krajem maja meseca, tako da mi već imamo prijavljene kompanije i imamo određenu prvu selekciju. Moram da kažem da je grad Pirot odvojio 2 miliona dinara za realizaciju ove mere, što je dovoljno za nekih 16 lica, za obučavanje nekih 16 lica. U ovom prvom krugu odabrano je 6 kompanija koje će realizovati ovu obuku i bit će mesta za 8 kandidata. Što znači da i u drugom krugu selekcije ostaje mesta za nove kompanije koje su zainteresovane. Uslovi za učešće kompanije na ovom konkursu su da posluju minimum godinu dana i da imaju potrebe za upošljavanjem novih radnika. Danas će biti raspisan i poziv za lica koja žele da se uključe u ove obuke. Trenutno sa ovih 6 kompanija bit će na raspolaganju 6 različitih zanimanja za koje lica mogu da se prijave. Sve informacije zainteresovani mogu dobiti na sajtu ZIP Centra.